Mladi sociolog magistar Vladimir Vasić živi i radi u Istočnom Sarajevu i ovo je njegova druga knjiga iz oblasti sociologije. Pripravnički staž u Kazneno-popravnom zavodu Kula u Istočnom Sarajevu dao mu je priliku da upozna izazove maloljetničke delikvencije i napiše jednu ovakvu knjigu koja je svojevrsno naučno štivo. Izazove maloljetničke delikvencije, kao što je i naslov knjige, to je dakle jedna specifična naučna oblast kojoj, nažalost, u prošlosti nauka nije posvećivala mnogo pažnje, ali mi danas moramo zaista, naročito mi društveno odgovorni pojedinci i pojedinci iz nauke, moramo zaista da posvetimo mnogo pažnje mladim ljudima, ali naročito onim mladim ljudima koji na neki način ispoljavaju određena destruktivna ponašanja, jer zapravo maloljetnička delikvencija jeste preduslov za činjenje određenih krivičnih djela. Autor se bavi i maloljetničkom delikvencijom dajući detaljnu analizu njenih pojavnih oblika i objašnjava ulogu nadležnih institucija u prevenciji ove pojave i njenom sankcionisanju. Vasić je bio naš student i na prvom i na drugom ciklusu, pratio sam njegov razvoj, dakle ta struka je neosporna, ali ono što mi je iznenadilo kod njega jeste da je već vrlo rano počeo ozbiljno da se bavi istraživanjem i naukom i da je ova knjiga značajan uvod u njegovu dalju orijentaciju. Dakle, problem maloljetničke delikvencije je za neuređena društva vrlo značajan. U zapuštenim društvima imamo dosta problema sa mladima i baviti se tom temom je svakako zahvalno i društveno korisno i društveno opravdano. Posjetioci su nakon promocije imali priliku kupiti knjigu, čime su pomogli i rad Udruženja djece i roditelja sa posebnim potrebama Zagrlja iz Istočne Iliđe. Autor je odlučio da jedan dio prihoda od prodaje knjige usmjeri za pomoć ovom udruženju.